Opštinska uprava opštine Šid u četvrtak 27. augusta raspisala je javni poziv za finansiranje troškova prevoza učenika srednjih škola u školskoj 2020-2021. godini. Sredstva se obezbeđuju za ovu školsku godinu, počev od 1. septembra, u visini od 50% i 20% od cene mesečne pretplatne karte. Na ovom javnom pozivu vezano za finansiranje prevoza učenika srednjih škola imaju pravo svi učenici srednjih škola koji su putnici, koji putuju ka Šidu i koji su prvi put upisali godinu srednje škole, bez obzira znači prvi, drugi, treći ili četvrti razred, kao i to da pohađaju srednju školu koja se nalazi na teritoriji opštine Šid. Imaju pravo i učenici srednjih škola da pravo na popust za finansiranje troškova prevoza koji putuju i ka Sremskoj Mitrovici pod uslovom da se školuju, odnosno da su upisali srednju školu koja se ne nalazi na teritoriji naše opštine. Šta treba da dostave od dokumentacije? Od dokumentacije roditelji, odnosno zakonski zastupnici, tu podrazumevamo i roditelje i staratelje, imaju pravo da uz zahtev koji će dobiti u uslužnom centru koji se nalazi u ulici Cara Lazara broj 7, uz zahtev u obavezi su da dostave zdravstvenu knjižicu ili ličnu kartu očitanu za učenika, svoju ličnu kartu, znači ličnu kartu zakonskog zastupnika, školsku potvrdu kao dokaz o upisu godine školovanja, ugovor sa prevoznikom koji je sklopio zakonski zastupnik sa prevoznikom, kao i potvrdu za učenike koji pohađaju srednju školu van teritorije opštine Šid. Znači, ako je dete upisalo srednju školu u Sremskoj Mitrovici, smer i školu koja ne postoji na teritoriji naše opštine, da nam dostave potvrdu kao dokaz zbog nedovoljnog broja mesta u Šidu, da su se morali iz tog razloga upisati u Sremsku Mitrovicu. I dva primjerka kartice tekućeg računa zakonskog zastupnika. Uz zahtev, znači kompletnu dokumentaciju, predaju, rekla sam već, u uslužnom centru i sve što se tiče znači kopiranja i usluga očitavanja ličnih dokumenata, sve se to ujedno radi kod nas, tako da roditelji nemaju obavezu oko toga. Postoje dve kategorije, jedni kojima će umanjenje biti 20%, a drugi kojima je 50%. Korisnici umanjenja mjesečne karte u iznosu od 50%, to su korisnici tuđe nege i pomoći i socijalne pomoći. Druga kategorija su korisnici prava na dečji dodatak i treća kategorija su deca sa smetnjama u razvoju. Svi ostali učenici koji su upisali srednju školu, bez obzira znači na ove do sada navedene tri kategorije, znači ostvaruju pravo na popust u visini od 20%. Konkurs je otvoren do petka 11. septembra, a nepotpuni i neblagovremeni zahtevi se neće razmatrati.